U sali Skupštine grada Pirota danas je poljska firma Equipo Balkan sa predstavništvom u Beogradu održala prezentaciju iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine u praksi. Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika, kaže da očekuje od prezentacije i saznanje o novinama o skladištenju otpada. A mi kao lokalna samouprava i kao gradska uprava shvatili smo ozbiljan problem zaštite životne sredine. Pre jedno desetak dana ovde je bio i ministar zaštite životne sredine. Mi imamo na našu sreću jednu našu regionalnu sanitarnu deponiju koja postoje po svim standardima, evropskim standardima zaštite životne sredine i mislim da će ovim današnjim posjetom i prezentacijom ove firme biti u prilici da vidimo i novine koje se dešavaju kod skladištenja otpada. Zbog toga su oni došli ovdje kod nas. Tema prezentacije bila je problem selektovanja odlaganja i prerade otpada u zelenu energiju. Osnovni cilj je da pogledamo, da vidimo uopšte da li možemo da pronađemo neko rešenje na vas. Znači, nije isključivo neka finansijska korist ili šta. Mi smo kompanija koja pomaže takođe u rešavanju problema, znači oko projekata, kažem, nije isključeno. Mi ćemo se predstaviti i kažemo, mi smo jedni od lidera u Evropi, znači vezano za mehanički i biološki tretman. U našim postrojenjima se reciklira preko 2 miliona tona otpada, što u Poljskoj, što u Nemačkoj, što u Engleskoj, što u Pakistanu i dva se sad rade trenutno u Indiji, znate. Eto, mi sad pokušavamo da vidimo da sa vama, da vidimo šta je problem, da pokušamo pronađemo neko rješenje, možda čak i da vidimo da damo neku donaciju, pošto smo već dali donaciju i gradu Šid, i Sremska Mitrovica, i partneri smo na projektima i uopšte da pomognemo i ministarstvo da se nađe neko rješenje, jer, kažem, bukvalno je sad i krenula ta primarna selekcija, što je jedan osnov svega, temelj reciklaže uopšte, eto. Prezentacije, pored načelnice Pirotskog upravnog okruga i direktora javnih preduzeća, prisustvovao i Nebojša Ivanov, direktor regionalne sanitarne deponije. Pa današnji sastanak, to je današnja, da kažem, uslovo rečeno i promocija poljske kompanije i određena prezentacija njihovog programa, njihove koncepcije, njihovog iskustva iz Poljske i zemalja Evropske unije, ostalih zemalja Evropske unije, za nas je vrlo značajna, jer nas očekuje tokom 2018. godine i normalno finalizacija 2019. godine. Pirotski region je jedan od četiri regiona koji je ušao u program primarne selekcije komunalnog otpada koji finansira Evropska unija. Ja očekujem da Pirot i Pirotski okrug, a posebno Pirot, dobit će značajna sredstva, finansijska sredstva bespovratna za primarnu selekciju komunalnog otpada koja podrazumijeva u najmanju ruku dve kante na izvoru komunalnog otpada za svako domaćinstvo, suvi i mokri otpad, tako da bi mi mogli u kontinuitetu u sledećoj fazi kao javno komunalno preduzeće, kao regionalna sanitarna deponija, da vršimo sekundarnu selekciju otpada. U narednom periodu ovakve prezentacije planirane su i u ostalim gradovima u Srbiji.